Poštovani gledalci, pratite i dalje jutarnji program u programu Radio Televizije Gradiška. Kao što sam na samom početku i rekla, sutra 28. avgusta Srpska pravoslavna crkva proslavlja veliki praznik Uspenja Presvete Bogorodice, poznat u narodu kao Velika Gospojna. Slava hrama biće obilježena u Donjem Vakufu i ove godine biće organizovan odlazak iz Gradiške u Donji Vakuf. A sa mnom je ovog jutra i prvi naš gost, jedan od organizatora ovog odlaska, gospodin Slavko Mekinić. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro vama i vašim slušalcima i gledalcima. Kao što sam i rekla, sutra će biti organizovan odlazak kao i svake godine. Da nam kažete malo više detalja kada će biti organizovan, kada je polazak, koliko je planirano da će biti autobusa i gdje sve koji žele da idu sutra sa vama, gdje mogu doći i odakle je polazak. Jeste, evo, već dugi niz godina kako ima organizovan prevoz iz Gradiške na hramovnu slavu u Donji Vakuf. Uz podršku gradske uprave grada Gradiška, evo i ove godine ima organizovan prevoz 4 autobusa. Sutra će krenuti ka put Donjeg Vakufa, zavičaja mnogi Srba protjerani tokom rata. Autobusi kreću u 5 časova sa Nestro pumpe i naravno kupimo putnike usputnim stanicama prema Laktaši i prema Banja Luci. Da još jednom podsjetimo, da vjerojatno mnogi znaju, odlazak je, odnosno prevoz je besplatan i svi koji žele mogu doći samo da... Jeste, prevoz je, kao što sam rekao, prevoz je besplatan, obezbeđen je zahvaljujući gradskoj upravi grada Gradiška i gradonačelniku Zoranu Ačiću. Kažete, dugi niz godina se organizuje. Koliko godina je već organizovan taj... Pa jeste, evo, već od 2012. godine ima taj organizovani prevoz i sigurno svake godine se povećavao taj broj. Interesantno je što je sada u zadnjih nekoliko godina vidljiv veći broj mlađe populacije da posjećuju zavičaj tog dana, odnosno dana kada je slava hrama i zbora u Donjem Vakufu. Šta je planirano za sutra? Za sutra je planirano služba počinje u 9:30, nakon svete službe i liturgije, trokratni ophod oko hrama, nakon čega gdje je pripremljena trpeza ljubavi za sve prisutne vjernike i goste. Rekli ste da se godinama već organizuje i da je sve više mladih da prisustvuju tome, pa to je svakako značajno. Da li će sutra biti kumovi? Znamo da svake godine je tako. Pa jeste, kao što sam rekao, značajan broj mladih ljudi posjećuje ne samo iz Gradiške, već i iz drugih mjesta gdje su se Srbi sa područja Donjeg Vakufa raselili. Taj dan se nađe u Donjem Vakufu. Ove godine domaćini kumovi hrama je jedan kum je iz Gradiške, a jedan kum je iz Novog Sada, iz Žablja. Od ove godine krećemo, znači, sa kumstvo će biti jedan kum iz Gradiške ili sa ovih prostora iz Republike Srpske, jedan iz Republike Srbije. I na taj način vežemo nas i čuvamo od zaborava naš kraj, zajedno mi sa obe strane Drine. Kako bude na taj dan? Evo, vi to organizujete, odlazite i vi, kako bude kada budete u svom kraju? Kakvo je veselje, kakva je atmosfera? Da li ste zadovoljni? Da, pa svakako svi su zadovoljni. Bude tu i emocija i susreta nekih starih prijateljstava. Jer, kao što rekao, rasuti smo širom i Republike Srpske i Republike Srbije, a mogu sigurno reći širom svijeta. Ali najviše stanovnika je ovdje u Gradišci. Pa najviše u Gradišci, negdje oko 5000 izbjeglo ovdje u Gradišku. Ima li Srba koji žive u Donjem Vakufu sada? Pa ima nešto, ali to je neki broj 20-ak, jer dosta to je u zadnjih par godina je bilo smrtni slučaj. Uglavnom je to staračko stanovništvo. Koliko se posvećuje pažnja obnovi hramova i bogomolja u Donjem Vakufu? Pa evo, kada je u pitanju obnova hramova na prostoru Donjeg Vakufa, evo, hram Uspenja Presvete Bogorodice je obnovljen, sada slijedi obnova kompleksa hrama parohijskog doma. Također u Donjem Vakufu je obnovljen hram na Komaru koji je također urušen tokom ratnih dešavanja. Ono isto što nas raduje jeste da se Srbi ne zaboravljaju grobove svojih predaka i evo, svjedoci smo da u zadnje vrijeme imamo češće organizovane odlaske na seoska groblja i gdje se ta groblja i uređuju i da kažem na neki način obnavljaju i spomenici, a svakako i taj cijeli kompleks koji čine groblja.
Koliko se često organizuju, uopšte znamo da su bile ranije neka druženja stanovnika iz Donjeg Vakufa i u Novom Sadu i nekad i u Gradišci? Pa jeste, svake godine ima u Novom Sadu prva nedelja u novembru, održava se zavičajno veče i Srba Donjeg Vakufljana. Ideja je neka da u narednom periodu pokušamo da pravimo kombinacije jedne godine Gradiška, jedne godine Novi Sad. Pa će ovo sad gledati u neko dogledno vrijeme da to stvarno i realizujemo i da to tako i bude. Kakvi su neki planovi za naredne? Pričali ste sad o tome da će biti organizovano i neko druženje. Kakvi su planovi za neki naredni period? Da li će biti još nekih druženja ili obnove nekih hramova ili nešto što planirate za naredni period? Pa evo svakako da ćemo sad u narednom periodu sjetiti se egzodusa Srba 13. na 14. septembar, da obilježimo i da se sjetimo svi oni koji su svoje živote položili sa prostora i ostale borce Republike Srpske za temelje Republike Srpske. A kada je u pitanju obnova, sigurno da će se nastaviti u skladu sa finansijskim mogućnostima, da se radi i na obnovi i na očuvanju i kako tog kulturnog, tako i duhovnog obnavljanja naroda. Ono što smo svakako primijetili u posljednje vrijeme, dosta ima i pisaca koji pišu upravo o Donjem Vakufu, o toj istoriji, o tome da se to ne zaboravi. Znači ima i neki pisani trag. Pa jeste, naravno, svakako je pisani trag. Ono što ostaje i poslije nas je, evo, raduje me činjenica da imamo ljudi sa prostora Donjeg Vakufa koji bave se, da kažem, književnošću i koji ostavljaju djela iza sebe. To je gospodin Gojko Ninković, Nedeljko Ninković, evo imali su priliku i naš sa prostora Gradiške koji nema veze sa Donjim Vakufom, ali svakako istražuje istorijski gospodin Dario Drinić, teolog za Upisnom sekretarijatu za vjere, je napisao jednu istoriju prilikom stogodišnjice hrama Uspenja Presvete Bogorodice u Donjem Vakufu. Znači, to je hram koji je sagrađen 1888. godine, to je značajan podatak i podaci građenja i rušenja i obnove hrama gdje imamo u toj jednoj, da kažem, brošurici. Da li se vrata tog hrama otvaraju osim ovako kad se obilježava veliki praznik? Da li postoje neki dani kada ljudi mogu doći? Pa, postoje služba. Služba se održava redovno u skladu sa mogućnostima nadležnog sveštenika, pošto nadležni sveštenik i vodi parohiju u Jajcu i parohiju u Jezeru i u skladu sa mogućnostima sigurno imaju svoj raspored. Održavanje i svakako taj vjerski dio sigurno nije zanemaren na prostoru do njega. Hvala vam puno i evo još jednom da podsjetimo sve one koji žele sutra sa vama da posjete Donji Vakuf, da budu dio te lijepe svečanosti. U 5 časova je polazak, pa ko želi neka vam se pridruži, neka bude dio tog dana. Hvala i vama. Evo, poštovani gledalci, kao što ste čuli, još jednom ćemo posjetiti. Sutra se Srpska pravoslavna crkva proslavlja Veliku Gospojinu. To je i slava hrama u Donjem Vakufu, pa svi koji žele sutra mogu da u 5 časova imaju besplatan prevoz u Donji Vakuf. Evo, još jednom ću reći, u 5 časova.